Ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić je izjavio da će novi platni razredi biti uvedeni tokom iduće godine i najavio da će uslediti novi ciklus razgovora sa sindikatima. Najavio je da će narednih dana biti donet zaključak koji će omogućiti zapošljavanje nova 1272 inspektora, objavio je RTS. Istakao je da vlada odgovorno pristupa tom pitanju. Bili smo blizu da već od 1. januara ove godine primenimo novi sistem u kome će se na pravi način vrednovati rad službenika u javnim službama, naveo ministar. Ružić dodaje da je ostalo još da se urade dodatne finansijske analize, kako će to uticati na budžet. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je izjavio da će 15 novih zakona koji bi Skupština trebalo da usvoji na jesen unaprediti položaj građana. On je za politiku objasnio da su to važni zakoni jer jačaju i odgovornost i odnos države prema građanima. Dinar danas beleži novu rekordnu vrednost prema evru u ovoj godini. Zvanični srednji kurs iznosi 117,76 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao za 0,3% na 104,75 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 0,5% nego pre mjesec dana, na godišnjem nivou slabiji za 3,9%, a od početka godine je u padu za 1,3%. Ministar odbrane Aleksandar Vulin je u pratnji zamjenika načelnika Generalštaba Vojske Srbije general majora Petra Cvetkovića obišao Četu za obuku vodiča pasa, uzgoj i dresuru pasa, Centra za obuku logistike u kasarni Knjaz Mihajlo u Nišu. Nakon obilaska kapaciteta jedinice, Vulin je istakao da Vojska Srbije razvija sve svoje sposobnosti i podiže ih na viši nivo, ističući da je obuka pasa od velike važnosti za vojsku, ali i za druge namene, preneo je Tanjug. Dom učenika srednjih škola u Zaječaru raspisao je konkurs za smeštaj učenika srednjih škola. Na konkurs se mogu prijaviti učenici koji ne žive u Zaječaru, a upisali su neku od srednjih škola u Zaječarskom srednjoškolskom centru. Prijavljivanje traje do 20. jula, a sve informacije mogu se naći na www.internetza.edu.rs. U Galištu će od 12. do 14. jula biti održani drugi Petrovdanski dani. Manifestacija će početi u petak u 21 sat tradicionalnom igrankom, a nastavit će se u subotu 13. jula kulturno-umetničkim programom koji počinje u 20 sati. Nastupit će gradski folklorni ansambl Zora iz Zaječara, folklorna sekcija društva Roma Zaječar, kulturno-umetnička društva Penzioner iz Zaječara i graničari iz Halova i Dragan Urošević, zdravičar iz Koprivnice. Manifestacija se završava u nedelju noćnim turnirom u malom fudbalu. Organizator manifestacije je Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Radmilović u saradnji sa mesnom zajednicom Grlište, a pokrovitelj je grad Zaječar. Saobraćaj umerenog intenziteta van gradova u Srbiji, vanrednih zastoja na glavnim putevima nema, a bez zadržavanja se prolazi na naplatnim rampama, saopštio je Automoto Savez Srbije. Teretna vozila na graničnom prelazu u Batrovci na izlazu iz zemlje čekaju 5 sati, na Kelebi 3 sata, a Horgošu 90 minuta. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, na putničkim terminalima na graničnom prelazu u Gostu na ulazu u zemlju pojačan je saobraćaj, a čekanja su oko pola sata. Na ostalim putevima i graničnim prelazima nema dužih zadržavanja. Prema posljednjim informacijama nema zadržavanja na naplatnim stanicama. U Zaječaru do kraja dana pretežno sunčano i toplije vreme. Najviša dnevna temperatura 26 stepeni.